Ukoliko tražite automobil koji bi trebao biti katica za sve, a ograničeni ste s budžetom do 30.000 eura, izbor nije prevelik. Tu prije svega mislim na automobile koji imaju dovoljno prostora za četveročlanu obitelj i za njihovu prtljagu. Mislim na automobile koji su dovoljno opremljeni, koji imaju suvremene sigurnosne sustave, koji imaju danas vrlo popularan SUV oblik, a nekakva moja preferencija je i da imaju barem 4 cilindra. Dakle, u ovom nišnom pojasu ima dosta automobila kineskih proizvođača koji su tek došli na naše tržište i koji se tu tek moraju etablirati. A jedna konstanta zadnjih 10 godina je i Suzukijev model S-Cross koji ćemo danas testirati. Dakle, ovo je aktualni model S-Crossa, opremljen je 1,4 litarnim turbo benzincem, ima ručni mjenjač, pogon na samo prednje kotače i srednji paket opreme u kojem praktički imate sve ono što vam zaista i treba. Po meni ovaj drugi redizajn poprilično dobro pogođen. Velike promjene su napravljene i na prednjem dijelu i na zadnjem dijelu. Automobil je dobio nova svjetla, automobil je dobio novu masku i po meni izgleda stvarno dobro, čak i u ovoj, ajmo reći, običnoj sivoj boji. Dopada mi se to što je dizajn, možemo slobodno reći, unikatan. Dakle, teško da na cesti možete pomiješati S-Cross sa nekakvim drugim modelom nekog drugog proizvođača. Ukoliko pogledamo prtljažnik, vidjet ćemo da ima nekih 430 litara, dakle zapremljenom je negdje u donjem srednjem dijelu klase. Podnica ima dvije razine, ukoliko želite lakše izvlačiti stvari van iz automobila stavite ju na gornju razinu, ukoliko želite malo više prostora u unutrašnjosti gepeka za više stvari stavite ju na donju razinu. Materijali u unutrašnjosti prtljažnika su izdržljivi, većinom je to otporna plastika i neće vam biti žao stavljati bilo kakav teret unutra, dakle auto je za to namijenjen i stvarno možete iskoristiti prtljažnik do kraja. Počeli smo sa prtljažnikom pa ćemo nastaviti sa stražnjom klupom. Dakle, kao što vidite, u zadnjem dijelu automobila ja imam više nego dovoljno mjesta. Računajte na moje gabarite, ja sam visok nekih 1,87 m i prednje sjedalo je podešeno prema položaju vožnje koje meni najbolje odgovara. Dakle, ima više nego dovoljno mjesta za noge, mogu podvući noge ispod sjedala. Isto tako ima više nego dovoljno mjesta za glavu. Dakle, u zadnjem dijelu automobila bez problema možete prevoziti 2 odrasle osobe ili 3 djece. Dovoljno svjetlo dolazi unutra kroz ova poprilično velika bočna stakla. I velim, zadnja klupa je što se tiče prostora potpuno dovoljna. Računajte da je ovaj auto ipak dugačak samo 4,30 m. Ono na što imam zamjerku su dvije stvari. Prva stvar je izostatak bilo kakve ventilacije u zadnjem dijelu. Taj pristup nema samo Suzuki nego i dosta ostalih proizvođača. I meni se to baš ne dopada iz razloga što iza najčešće sjede djeca kojima bi trebalo biti udobno, koji bi trebali imati dobru ventilaciju, grijanje i hlađenje. U ovom slučaju ovisite samo o prednjim otvorima za ventilaciju. A druga stvar koja mi se ne dopada, naročito kod automobila koji u 2024. godini pretendira da bude obiteljski, je da iza nema ni jednog USB porta. Dakle, nemate nikakvo mjesto na koje možete puniti mobitel ili tablet, što je isto dosta nezgodno. Jer klinci vole gledati na duljim putovanjima bilo telefon, bilo tablet. Mirni ste vi, mirni su oni, a velim, nedostaje mjesta za punjenje. I evo nas konačno i na prednjem sjedalu S-Crossa. Dakle, kokpit koji se nalazi pred vama je spoj nekakvog modernih tehnologija, modernih sigurnosnih sustava i poprilično konzervativnog dizajna. Ono što se meni jako dopada je da je gomila funkcija izvučena s touchscreen ekrana koji se nalazi pred vama i premještena na fizičke tipke unutar automobila. Dakle, komande klime su potpuno odvojene, regulacije temperature za jednu, za drugu stranu. Imate isto tako mogućnost isključivanja sigurnosnih sustava s lijeve strane pokraj volana. Na volanu imate kontrole telefona, na volanu imate kontrole upravljanja tempomatom, isto tako pojačavanja i stišavanja audio uređaja, odnosno biranja stanica. Dakle, to je sve ok i to je sve super izvedeno i ja to stvarno volim da je riješeno na takav način. Ali istovremeno je ovaj kokpit moja najveća zamjerka što se tiče samog S-Crossa. Dakle, materijali od kojih je kokpit napravljen su vrlo bazični. Svugdje oko vas se nalazi
više manje jako tvrda obična crna plastika i kompletna unutrašnjost djeluje poprilično monotono. Dakle, pokušalo se nešto tu monotoniju razbiti nekakvim kombinacijama teksturirane plastike, imitacije nekakvog šava i tome slično ispred suvozača. Međutim, kompletni osjećaj dok sjednete u automobil je da automobil iznutra izgleda dosta siromašno. Neki proizvođači se vole poslužiti trikom pa na prednjim vratima, na prednjim oblogama vrata stave dobre, fine materijale. Iza ti materijale izgledaju isto, ali dok ih dotaknete vidite da je sve u stvari vrlo tvrdo. A kod Suzuki je upravo obrnuto. Dakle, nema nigdje previše mekanih materijala. Ukoliko pogledamo samo naslon za ruku na vozačkim vratima, vidjet ćete da je podstavljen tek ovaj jedan mali dio, dok je ostalo sve u tvrdoj plastici. Isto tako, ako pogledamo tipke kojima upravljamo nekim funkcijama automobila, poprilično su zastarjelog dizajna. Znači, ako pogledamo recimo tipke kojima se upravlja grijanjem sjedala, iskreno mene podsjećaju malo na one tipke koje smo imali ispred kupaona u 80. godinama. Znate ono, jedno je bilo za upaliti svjetlo, drugo za bojler, treće za grijalicu. Dakle, pritisnete na jednu stranu, grije slabije, vratite u početni položaj, pritisnete na drugu stranu, grije jače. Sve to funkcionalno, sve to radi ok, ali velim, u autu u 2024. godini sve to djeluje pomalo outdated i ja bih volio da se Suzuki tu malo pozabavi sa dizajnom unutrašnjosti i kvalitetom materijala u unutrašnjosti, jer vidi se da je dosta stvari tu prisutno još od prvog modela S-Crossa, dakle od prije 10 godina. Kad sjednete u neke modele konkurentnih kineskih proizvođača, dojam u kokpitu je da ste sjeli u nešto profinjenije vozilo, da ne velim da ste sjeli u suvremenije vozilo i ostavlja kompletna unutrašnjost skuplji dojam. E sad, moram biti pošten pa reći da iako su upotrebljeni, velim, takve plastične materijale kakvi su upotrebljeni, unutrašnjost nikako nije loše sklopljena. Unutrašnjost je složena čvrsto, dakle nema tu nekakvih prevelikih micanja, nema cvrčaka u vožnji i tome slično. I iskreno da vam budem, vjerujem da će ovakva unutrašnjost izgledati i za bratu 10 godina i 100-150 tisuća kilometara, jer se jednostavno nema što previše izlizati i potrošiti. Dakle, nema nekakvih premaza po tipkama, soft touch materijala i tome slično. Dakle, ova unutrašnjost će vjerojatno jako dobro podnijeti zub vremena, što za neke fancy unutrašnjosti kineskih proizvođača još ne možemo reći, jer ne znamo kako će se ponašati za 10 godina, nisu toliko na tržištu. Nakon što smo sve ovo rekli, red bi bio da se malo i provozamo i da vidimo kako auto funkcionira u praksi. Dakle, meni se u principu poprilično dopada ovaj spoj motora i šesterobrzinskog mjenjača. Mild hibrid vam malo pomaže, ne previše, ali malo vam pomaže kod ubrzanja na nekim manjim brzinama. Dakle, možete lakše krenuti na semaforu, na nekakvom raskršću i tome slično. Isto tako dosta vam pomaže pri kočenju i ako se naviknete nakon nekoliko desetaka kilometara vožnje, možda ćete čak i malo manje pritiskati papučicu gasa, a više ćete kočiti motorom. Sam mjenjač vas tjera na nekakvu umjerenu vožnju, hodovi su mu dosta dugi, nema baš ono jasno definirani klank dok se prebaci u brzinu. Ja bih ga svrstao u nekakav prosjek klase. Daleko je to od recimo mjenjača kojeg ima Mazda CX-30 koji je po meni najbolji mjenjač u ovoj klasi, ali velim, nemojte to sad uzimati kao nekakav ogroman nedostatak, pošto za ovaj tip auta nekakvo sportsko mijenjanje brzina definitivno nije nekakav deal breaker, odnosno razlog zbog koji ćete odustati od kupnje. Dakle, ono korektno odrađuje svoju funkciju, jednostavno nema baš takav strašno dobar osjećaj dok se same brzine mijenjaju. Više je po meni bitno to da ima 6 brzina, a ne 5, iz jednostavnog razloga što se na autocesti ipak smanje nešto okretaji i smanji se nešto i potrošnja, a i buka motora je manja. Kad smo već tu kod nižih okretaja, red je da se spomene i potrošnja koja je za ovakav tip automobila vrlo bitna. I tu stvarno moram pohvaliti potrošnju, jer na ovome testu nam se potrošnja uredno vrti ispod 7 litara,
ne vozimo se ne znam kako brzo, vozimo se u principu u skladu sa pravilima prometa, ali auto se stvarno, velim, jako lijepo ponaša, nije pretrom, a s obzirom da je i karoserija poprilično neaerodinamična, potrošnja je više nego zadovoljavajuća, mene je čak i ugodno iznenadila. Dakle, možete računati da se u nekakvoj svakodnevnoj vožnji, gdje ima malo otvorene ceste, gdje ima malo grada, možete voziti ispod 7 litara. Ukoliko se recimo vozite isključivo recimo po Zagrebu, ukoliko bi ga baš tiskali od semafora do semafora, vjerojatno će ta potrošnja biti bliža nekih 9 litara, ali velim, neki drugi automobili bi tamo trošili i dosta više, tako da velim, potrošnja je definitivno plus ovog automobila. Isto tako, ovaj motor je već prije ugrađivan u prošli facelift S-Crossa. Poprilično se pokazao kao pouzdan motor, bez nekakvih velikih problema, bez nekakvih serijskih grešaka. Velim, za ovaj tip karoserije skroz solidno vuče. Po meni je puno bolji izbor nego trocilindraž koji se jedno vrijeme ugrađivao. Srećom, mislim da se sad više čak ni ne ugrađuje. Ugrađuje se onaj strong hibrid uz ovaj 1,4 litarni motor, ali velim, po meni je ovaj motor optimalan izbor jer daje vam dovoljnu dinamiku u gradu, na otvorenoj cesti, uz poprilično malu potrošnju. Da li ćete s ovim motorom i ovakvim automobilom u 600 voziti potpuno natovareni, ne znam, uz Velebit gore i voziti se 140 bez problema? Pa nećete, ne? Znači, tu ćete šaltati i u četvrtu, pa ponekad i u treću. Ali realno zapitajte se koliko često putujete na more, koliko često ste jako natovareni, koliko često se vozite po nekakvim uzbrdicama da bi vam to bilo stvarno nekakav veliki problem. Po meni je, znači, ova kombinacija motora i mjenjača skroz pristojna i mislim da će svi koji nemaju ne znam kakva prevelika očekivanja od ovog automobila biti jako zadovoljni. Sad, što se tiče ovjesa, gledajte, znači ovjes je nekakav kompromis između udobnosti i sigurnog leženja na cesti. Dakle, osjeti se da tu nema iza multilinka, naprijed je MacPherson, a iza je torzija. Dakle, u nekakvim isto standardima klase, poprilično je dobro podešen auto neutralno, nemojte sad očekivati od njega da on sportski leži u zavojima, da se ne naginje. Ovo je auto za udobna, sigurna obiteljska putovanja. Dakle, zaboravite nekakve nadahnute vožnje velikim brzinama, ulascima u zavoje i tome slično po nekakvim zavojitim planinskim cestama. A isto tako, zbog buke motora, zaboravite nekakve niske letove po autocesti. Ovo je, velim, auto za udobnu obiteljsku vožnju, uživanje u druženju s obitelji i najbolje se osjeća na autocesti na nekim brzinama od 130-140 km/h, dakle u granicama nekakvih ograničenja. I tako smo došli do još jedne osobine S-Crossa koju bi bilo šteta propustiti i prikazati u ovom videu, a to su njegove terenske sposobnosti. Dakle, automobil je na 17-solnim aluminijskim naplacima na kojima su gume dosta visokog profila. Odignut je 18 cm od tla, dakle to mu je najniža točka udaljenosti od tla. I ovjes je napravljen poprilično robustno. Dakle, automobil se čak i u ovoj izvedbi sa pogledom samo na prednje kotače jako dobro snalazi na terenima van asfalta. Naravno, nećemo sad ići u ekstreme, pričati o nekakvoj vožnji kroz terene gdje je blato do polovice vrata, nećemo pričati o nekakvim ekstremnim usponima, velikim stijenama i tako dalje. Ali nemojte zaboraviti da je ovaj automobil poprilično sposoban van terena, lijepo se snalazi na lošem makadamu, poprilično dobro hendla sve te neravnine. Ovdje se stvarno dobro drži što se tiče toga i mogli bi reći da je ovo jedan od boljih automobila iz klase za ovakve nekakve stvari. Dakle, ako se volite baviti sportom, aktivni ste u prirodi, izlazite, ne znam, na jezero, sup, čamac i tome slično, ovo je jedan od automobila koje bi trebali razmotriti pri nabavi.
Znam da Dacia sa svojim Dusterom forsira upravo taj nekakav outdoor element, ali velim i S-Cross može bez problema biti dobra alternativa. Sam položaj vozača je ono što vozači SUV-a traže, dakle sjedite povišeno, imate dobru preglednost na cestu, vidite prednje krajeve vozila. Volan je zadovoljavajući, ima relativno veliki krug okretaja. Naravno, potpomognut je servom koji mu oduzima poprilično puno osjećaja, ali velim dobro leži u ruci, ispunjava svoju funkciju. Dopada mi se isto tako da se na volanu nalazi puno komandi za upravljanje radijom, glasnoćom, upravljanje telefonom, čak i paljenjem i gašenjem nekih sigurnosnih sustava. I dopada mi se da su te tipke fizičke, dakle da to nisu u pitanju nekakvi touch tipke koje jednostavno ne mogu ponuditi taj osjećaj sigurnosti da ste nešto stisnuli bez da ne gledate direktno u njih dok radite s njima. Dakle, s te strane je ergonomija u automobilu totalno ok, a velim, ta izdvojenost velikog dijela funkcija na zasebne tipke po meni poprilično pridonosi i određenoj sigurnosti u vožnji, jer velim, ne morate se koncentrirati na ekran, prolaziti kroz 100 menija da bi uključili ili isključili nekakvu funkciju. Klima uređaj radi jako dobro, srećom, jer smo već prije spominjali da iza nema ventilacije i mislim da na dužim putovima bez problema i ohladi i zagrije unutrašnjost. Sjedala su dovoljno udobna, možda je meni osobno sjedeći dio malo premekan. Imaju dovoljno mjesta u širinu, dakle ne tiskaju ni mene, niti u bokovima, niti u leđima. I čak su mi i dosta dugačka što se tiče sjedeće površine, dakle imam dobru potporu za butine i ne umaraju na nekakvim duljim putovanjima. E sad, nekakav konačan zaključak vezan uz ovaj automobil je da ukoliko tražite prije svega pouzdan, prostoran i opremljen automobil za svoju obitelj, za nekakve normalne novce, dakle dobru vrijednost za novac, koji će vas stvarno pouzdano i sigurno voziti od točke A do točke B, S-Cross je za svaku preporuku. Evo, stvarno za svaku preporuku. Međutim, ako tražite automobil koji će imati malo više sportskog štiha, koji će imati ljepšu unutrašnjost, bolje materijale i tako dalje, onda tu morate tražiti nešto drugo, ali isto tako morate biti svjesni da ćete onda morati i zagrabiti u džep puno dublje. Toliko od mene u ovom videu, vidimo se u nekoj sljedećoj epizodi, lijepi pozdrav!